Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Za početak mala anketa. Šta vi mislite? Da li će Trump ostati u Beloj kući? Napišite nam vaš komentar. Američki predsjednik i republikanski kandidat Donald Trump tvrdi da će ostvariti veliku pobedu na izborima u državi Georgija. Georgija će biti velika predsjednička pobjeda, kao što je bilo u noći izbora, naveo je Trump na Twitteru. Osvrnuo se i na situaciju u Nevadi, za koju je rekao da ispada da je septička jama lažnih glasova. Trump je naveo da njegovi saradnici otkrivaju stvari koje će, kada budu objavljene, biti apsolutno šokantne. Što se tiče Pensilvanije, on je rekao da je ta savezna američka država sprečila republikance da prate veći deo prebrojavanja glasačkih listića. Nezamislivo i nezakonito u ovoj zemlji, naveo je Trump. On je dodao da situacija u Wisconsinu izgleda veoma dobro. Zakonski je potrebno malo vremena, dogodit će se uskoro, naveo je Trump, ali pritom nije precizirao na šta misli. Trump je objavio i da se ispostavlja da je prag identifikacije glasačkih listića veći nego što je prvobitno očekivano. To je utjecalo na veoma veliki broj glasačkih listića, naveo je Trump. Trump je u izbornoj noći proglasio pobjedu, ali su u međuvremenu glasovi u korist njegovog demokratskog protivkandidata počeli da se povećavaju u nekim od ključnih država, uključujući i one u kojima je Trump bio u prednosti. Trump i republikanci su najavili pravne akcije u državama u kojima je Biden preokrenuo rezultat kako bi osporili načini prebrojavanja glasova na sudu, pre svega onih koji su stigli poštom nakon dana izbora.